Prekretnica kod nas desila se kada je bio zemljotres u Skoplju 1963. godine i da je tada seizmika kao proračunski model ušla u primjenu. Zgrade u Srbiji prilično su otporne na seizmičke uticaje, naročito one izgrađene u posljednjih 20. godine, izjavio danas građevinski inženjer u saobraćajnom institutu CIP Slobodan Naumović. Za stare zgrade ne mogu da tvrdim mnogo s obzirom da su građene u vreme kada su vladali drugačiji propisi, ali smatram da su zgrade koje su pravljene pre početka Drugog svjetskog rata otpornije s obzirom na dimenzije svojih konstruktivnih elemenata, nego zgrade građene posle Drugog svjetskog rata do 80. godina prošlog veka, rekao je on. Smatra da bi zemljotres kao što je bio u Turskoj i Siriji bio katastrofalan za Beograd i da bi veliki broj objekata bio urušen.